Poštovani gledalci, želimo vam dobro večer. Gledate Dnevnik vijesti dana. U Goraždu obilježen dan sjećanja na žrtve genocida i dan prvog oslobođenja grada u Drugom svjetskom ratu. Potpredsjednik entiteta Republika Srpska Čamil Duraković boravio službenoj posjeti Bosansko-podrinjskom kantonu Goražde. Zdravstvena institucija u Bosansko-podrinjskom kantonu poduzela aktivnosti na suzbijanju pojave morbila. Ministarstvo za urbanizam Bosansko-podrinjskog kantona tokom protekle godine realizovalo 12 značajnih projekata. Iz udruženja penzionera Goražde poručili, ogrjev za narednu sezonu penzioneri će moći nabavljati pod jednakim uslovima kao i zahtjevnu, upis počinje u februaru. Sutra u Bosni i Hercegovini prije podne slaba kiša, u višim područjima snijeg, poslije podne razvedravanje. Gledate Dnevnik. U Goraždu je danas obilježen 26. januar, dan sjećanja na žrtve genocida u Drugom svjetskom ratu i dan prvog oslobođenja grada. Evocirane su uspomene na vrijeme kada su prije 82 godine partizanske jedinice ulaskom u Goražde zaustavile pokolj koji su vršili četnici Draže Mihajlovića od kraja novembra 1941. do 26. januara 1942. godine. Program obilježavanja počeo je polaganjem cvijeća na spomen obilježjima u samom gradu, ali i u kolijevkama. Cvijeće su položile brojne delegacije izvršne i zakonodavne vlasti te udruženja koje baštine ideju antifašizma u Bosni i Hercegovini. Sa skupa na mostu koji danas nosi ime Alije Izetbegovića poručeno je da ovaj datum predstavlja podsjetnik posebno novim pokoljenjima o strahotama rata u kojima ovih stradaju nevini, te se čuva sjećanje kao opomena na vrijeme stravičnih zločina na ovim prostorima. Naglašeno je da je Goražda grad čiji su se narodi uvijek borili protiv fašističkih ideologija. Ovdje smo da čuvamo kulturu sjećanja, ali i temelje onih koji su gradili svoje živote kako u Drugom svjetskom ratu, tako i u posljednjem odbrambeno-oslobodilačkom ratu. Neka nam ovaj most bude simbol vječnog spajanja ljudi, a ne simbol razaranja i uništenja, a njegovi hrabri stanovnici podsjetnik na borbu i herojstvo kako i samo Goražde ponosno nosi naziv Goražde, grad heroj. Vi ste uprkos svim dešavanjima dokazali da je suživot mnogo bitniji od pojedinačnih ideologija, da je rast i prosperitet zajednice u koju je svako dobrodošao, kao i međusobno poštovanje, važnije od stvaranja nepotrebnih podjela. I dozvolite mi da sa ovog mjesta pošaljem poruku svima onima koji bi da nas ponovo dijele. Pokušavali su stotinama godina. Nikada nisu uspjeli i neće uspjeti u svojim zlim namjerama. Naša obaveza je da zajedništvom gradimo bolju budućnost, jer samo zajedno Bosna i Hercegovina može sigurno biti sretna, sigurna i sigurno će odoljeti svim podjelama. Više od 7.000 ubijenih civila, uglavnom muslimana, ali i pripadnika drugih naroda koji su se usprotivili zločinima, rezultat je pokolja kojeg su napravili jedinice Draže Mihajlovića. Ubistva su počela u novembru 1941. godine pa sve do 26. januara 1942. godine. Najveći dio zločina počinjen je na gradskom mostu na kojem su se danas stanovnici grada na Drini prisjetili žrtava i patnji kojima su njihovi sugrađani u to vrijeme bili izloženi. Nažalost, fašizam nije iskorijenjen i sve je prisutniji u svim sporama našeg društva. Po naređenju vrhovnog štaba na čelu sa drugom Titom, grad Goražde je oslobođen jedinicama prve proleterske brigade i jedinica durmitorskog odreda. Te jedinice su okončale masovne likvidacije muslimanskog naroda i drugih koji nisu prihvatili četničku ideologiju. Šta mi danas možemo uraditi u borbi, u ovovremenoj borbi protiv ovovremenih fašista? Ako ostanemo samo u sjećanju, dajemo prostor onima oko nas koji nam ne misle dobro da rastu, bujaju i zauzimaju snažne pozicije. Zato mi danas moramo svi zajedno u jedinstven svenarodni antifašistički front i u borbu protiv ovovremenih fašista. No, bez obzira na žrtve u Drugom svjetskom ratu, ali i one koje su nastale u agresiji na Bosnu i Hercegovinu, iz grada na Drini uvijek dopiru poruke mira, ali poziv da se na pravi način valorizuje antifašistička borba ovdašnjih naroda i uspomena na one koji su u toj borbi dali svoje živote. U znak sjećanja na sve žrtve simbolično u rijeku Drinu spuštene su ruže.
Potpredsjednik entiteta Republika Srpska Čamil Duraković danas je boravio u službenoj posjeti Bosansko-Podrinjskom kantonu Goražde. Po uzoru na posjete drugim kantonima u federaciji, tokom sastanka sa zvaničnicima Bosansko-Podrinjskog kantona i lokalnih zajednica u njegovom sastavu, Duraković je ukazao na potrebu pristupanja sistemskom rješavanju održivosti života Bošnjaka na prostoru Republike Srpske. Cilj posjete našem kantonu prema riječima potpredsjednika manjeg BH entiteta Čamila Durakovića jeste sistemsko rješavanje problema povratnika Bošnjaka i manjinskih zajednica na prostoru RS-a. Ono što je važno istaći jeste da sam ja ponudio to, a očekujem da vlada, odnosno na čelu sa premijerom, razmotri tu mogućnost i da eventualno usvoji jedan takav zakon po uzoru na kanton Sarajevo, što javno zna. Drugi kantoni u kojima sam bio također će usvojiti slične zakone koji će biti sistemski pristup rješavanju održivosti života oni ljudi koji gravitiraju tim kantonima, pa recimo Tuzlanski kanton za regiju Zvornika, zatim Unsko-Sanski za regiju Prijedora i tako dalje, Zeničko-Dobojski za Dobojsku i Tesličku regiju. Tako da, evo, počastovan sam da je pozitivna reakcija i kod vlade Bosansko-Podrinjskog kantona, da po prvi put, evo, slobodno smijemo reći 29 godina od kraja rata i povratka, generalno da se na jedan sistemski način usvajanjem zakona koji bi tretirao povratnike kao iste one Bošnjake koji žive i na prostoru ovog kantona. Gospodin potpredsjednik Duraković Republike Srpske nam je došao u zvaničnu posjetu po protokolu. Mi smo ga dočekali ovdje uz najveću pažnju, dobrodošlica ogromna od strane nas svih ministara, načelnika i gradonačelnika. Imamo potpuno razumijevanje za njegov rad i aktivnosti. Dobro je došao, aktivan je čovjek i pokušava pomoći svima onima koja je potrebna, pogotovo povratnicima u Republiku Srpsku. Mi smo mu iznijeli naše razmišljanja, svi smo učestvovali ovdje u raspravi. On je došao sa idejom za formiranje jednog ureda, obišao je sve kantone, mi ćemo biti u skladu sa ostalim, nećemo biti neka iznimka, znači vidjet ćemo šta se dešava u drugim kantonima. Duraković je dodao kako vjeruje da će ova inicijativa imati podršku, a u prilog tome je napravio komparaciju demografske slike u mjestima povratka, navodeći da je nekada bilo oko 250.000 povratnika, dok ih danas u manjem BH entitetu živi između 45 i 50.000 Bošnjaka. I bojim se, ukoliko ne budemo riješili nešto u narednom periodu, da će taj broj sve više opadati, jer ja sam u proteklo godinu dana svoga mandata obišao skoro pa sve male zajednice, povratničke zajednice. Ono što uglavnom ljudi izražavaju jeste problem sigurnosti, dakle i problem održivosti života, jer vi kada govorite o povratku, nažalost nas u ovom dijelu države uglavnom smatraju nekim poljoprivrednicima gdje treba nekim jednokratnim donacijama intervenisati, popraviti nekome kuću, dati mu plasteniju, frezu ili traktor, međutim to nije dovoljno za održiv život. A za održiv život na prostore RS-a potrebna je i omladina koja se želi baviti sportom, kulturom i umjetnošću, gdje se prema riječima Durakovića mora raditi na sveukupnom segmentu življenja. S tim u vezi predloženo je i uspostavljanje ureda na nivou kantona, koji bi fizički bio prisutan na regiji općina koje gravitiraju sa Bosansko-Podrinjskim kantonom, gdje bi povratnici mogli da se obrate i za pravnu i za druge vidove pomoći koje bi ovaj kanton stavio na raspolaganje. U pratnji domaćina Duraković odao počast poginulim braniocima te položio cvijeće na centralno spomen obilježje. Također, prisustvovao je i obilježavanju dana prvog oslobođenja Goražda i dana sjećanja na žrtve Drugog svjetskog rata. Ministar za urbanizam, prostor uređenje i zaštitu okoline Bosansko-Podrinjskog kantona Goražda Bojan Krunić danas je sa saradnicima održao preskonferenciju tokom koje se govorilo o projektima realizovanim u prošloj godini. Uz podršku viših nivoa vlasti za realizaciju 12 projekata izdvojeno je oko 1.437.000 konvertibilnih maraka, rečeno je danas, a realizacija brojnih projekata najavljena je i u ovoj godini. Ministarstvo za urbanizam, prostorno uređenje i zaštitu okoline Bosansko-Podrinjskog kantona Goražde tokom 2023. godine realizovalo je 12 značajnih projekata iz oblasti zaštite okoliša, odnosno energetske efikasnosti, rečeno je tokom današnje preskonferencije. Rekonstrukcija fasade na objektu Ministarstva unutrašnjih poslova, uređenje mikrolokaliteta bivše kasarne Goražde 1, prostora za izgradnju novog objekta Doma za stara iznemogla lica, te rekonstrukcija i sanacija đačkog doma samo su neki od projekata. Većina, opet kažem, projekata sufinansirana je sa većih nivoa vlasti, što iz Fonda za zaštitu okoliša, što iz Ministarstva za prostorno uređenje federalnog, naravno, nivoa.
Ono što moram napomenuti da je iznos ukupnih ulaganja bio oko 1.440.000 konvertibilnih maraka, s tim da smo mi dijelom morali finansirati iz budžetskih sredstava, nešto sa podračuna sa kantonalnog stambenog fonda, nešto sa zaštite okoliša. Svi projekti su uspješno realizovani, svi projekti su realizovani prema programu rada vlade za 2023. godinu. Prošle godine ovo ministarstvo sufinansiralo je i projekte lokalnih zajednica u sastavu Bosansko-Podrinjskog kantona Goražde. Ovdje fokus moram staviti stvarno na grad Goražde, odnosno sufinansiranje izmjene rasvjetnih tijela na magistralnom putu od poteza od Donje Sopotnice, odnosno granice same do naselja Vitkovići. Dva dobra projekta, realizacija jednog završena u ulici Višegradskoj, druga je zamjena rasvjetnih tijela u naselju 1. maj. Također moram pohvaliti i opštinu Pale u Federaciji sa malim, veoma malim iznosom sufinansiranja, povlače veoma velika sredstva onaj sa federalnog nivoa. Projekti iz oblasti zaštite okoliša, odnosno energetske efikasnosti, nastavljaju se i u ovoj godini. Već su povučena sredstva sa većih nivoa vlasti koja će se prenijeti u 2024. godinu i njihovim razgraničavanjem u aprilu mjesecu krenut će se sa projektnim aktivnostima. Tu prije svega mislim na Zavod za javno zdravstvo i Srednja mješovita škola Enver Pozderović, gdje ćemo raditi fasadu i utopljavanje i izmjenu pokrova na samoj školi, to jeste aneksu, sve u cilju naravno energetske efikasnosti. Radi ekonomičnosti moram ovdje reći da bi svi đaci prešli u jednu smjenu da bi aktivirali taj aneks. Svi ovi projekti naravno rade se i sa ostalim ministarstvima, imamo dobru saradnju sa Ministarstvom za obrazovanje, sa ministrom socijale oko izgradnje novog staračkog doma. Tokom ove godine planirane su i aktivnosti na uređenju izletišta Modran, za koje se traži idejno rješenje, a ministar Krunić naglašava da je riječ o jako važnom projektu. Planirana je još i rekonstrukcija platoa ispred kantonalne bolnice Goražde. Pogoršanje epidemiološke situacije zbog epidemije morbila u pojedinim dijelovima Bosne i Hercegovine razlog je pojačanih aktivnosti u pogledu vakcinacije na području Bosansko-Podrinjskog kantona Goražde. Iako nema registrovanih slučajeva pojave morbila, Ministarstvo zdravstva i Zavod za javno zdravstvo Bosansko-Podrinjskog kantona Goražde poduzeli su određene aktivnosti. Obezbijeđene su nove doze MRP vakcine, a uz uputstva i smjernice Federalnog zavoda za javno zdravstvo naložena je revizija kartona u svim domovima zdravlja na području kantona. Naglašeno je na današnjoj preskonferenciji. S obzirom da imamo pogoršanje epidemiološke situacije kad je u pitanju pojava morbila u drugim kantonima, mi evo do sada nismo imali registrovani slučajeva, što ne znači da nećemo imati. Jer evo, prateći obuhvatnost imunizacijom, dakle, mi smo kanton koji je u vrhu što se tiče MRP vakcine, imali smo dobru pokrivenost, jer smo više navrata radili reviziju vakcinalnih kartona u saradnji sa domovima zdravlja, smo pozivali roditelje na vakcinaciju. Međutim, evo u prošloj godini obuhvat nam je pao sa prvom dozom MRP-a, jer je po smjernicama svjetske zdravstvene obuhvat MRP vakcinom treba da bude preko 95%. Mi smo imali to u prošloj godini, u 2022. godini, međutim, u 2023. godini nam je obuhvat pao na 72%. Ja sam već o tome ranije govorila da obično roditelji odgađaju ovu vakcinu, ali mislim da, evo, kao što su pedijatri rekli, to nema razloga za odgađanje. Obično roditelji čekaju da djeca prohode i propričaju. Mislim da se treba pridržavati kalendara imunizacije i da dijete treba vakcinisati s navršenom prvom godinom, prvom dozom vakcine MRP-a i u šestoj godini s drugom dozom MRP vakcine. Morbili, takozvani krzamak ili osmice, su virusno oboljenje koje se širi kapljičnim putem. Nakon inkubacije od 10 do 12 dana započinje sa povećanom temperaturom i nekim drugim simptomima. Ono što je karakteristično u kliničkoj slici je da obično bolest počinje, dakle, sa povišenom tjelesnom temperaturom, javlja se kašalj, curenje nosa, dakle, i upala očne sluznice, dakle, konjuktivitis. Nakon
pojave simptoma dan dva, na sluznici, dakle, obraza, javljaju se, to je nama karakteristična slika, dakle, za, ovaj, za ljekare, da se javljaju, dakle, koplikove pjege, što nam je, dakle, karakteristično upravo, dakle, za tu bolest. Inače, nakon 5-6 dana od pojave simptoma se javlja ovaj osip, makulopapulozni osip, koji počinje obično na licu, zatim se širi, dakle, ovaj, u predjelu ispod ušiju, prelazi, dakle, na ekstremitete, dakle, i na, ovaj, na stomak i leđa. Imunizacija je veoma bitna, podsjećaju pedijatri Doma zdravlja i kantonalne bolnice Goražde, s obzirom da uvijek postoje komplikacije koje ova bolest može izazvati. Komplikacije se znaju vrlo često javljati u formi, dakle, upale, dakle, gornjih i donjih disajnih puteva, vrlo često praćen, dakle, upalama pluća, zatim upalom ušiju, ako najteža komplikacija može se javiti, dakle, encefalitis, odnosno, dakle, upala mozga. Ja ovdje ispred sebe imam kalendar vakcinacije koji mi, ovaj, na porodilištu pri samom rođenju djeteta, ovaj, dijelimo majkama porodiljama. Ovo je kalendar vakcinacije koji u dogovoru sa, ovaj, zavodom, onaj, javnim zavodom, dobijamo, onaj, donaciju da bi dijelili, onaj, ljudima, odnosno majkama porodiljama, onaj, kalendar vakcinacije i upute kako dalje postupati. Pri samom rođenju djeteta, ono što je vrlo bitno jeste da navedem da se u prvi 24 sata je bitno da dijete primi prve startne vakcine, to su BCG i hepatitis B, koji baš i nemaju sada veze sa ovom epidemijom kojom pričamo, ali su vrlo bitne, nema neznačajne. BCG i hepatitis B se primaju, znači, u prvi 24 sata. Nakon mjesec dana nastupa revakcinacija hepatitisom B i tada svu novorođenčad, koje su već mala dojenčad, preuzimaju dalje dispanze. U Federaciji Bosne i Hercegovine su predviđene dvije doze i te dvije doze pružaju cjeloživotnu zaštitu. Ukoliko dođe do propuštanja imunizacije, uvijek se može nadoknaditi, naglašeno je danas. Direktor Zavoda za javno zdravstvo Federacije Bosne i Hercegovine Siniša Skočibušić izjavio da ta institucija pomno prati i reagira na epidemijsko izbijanje morbila, te da su i dalje usmjereni na prevenciju daljnjeg širenja s obzirom da su morbili se pojavili u dvije velike urbane sredine. Skočibušić je u video obraćanju govorio o porastu broja novootkrivenih slučajeva zaraze morbilima. Morbili izazvani virusom lako se šire disanjem, kašljanjem i kihanjem, te najčešće pogađaju djecu, ali mogu zahvatiti sve dobne skupine. Mogu izazvati ozbiljne komplikacije kao što su upala pluća, meningitis, sljepoća i konvulzija, ali i doživotni invaliditet i smrt. Imajući u vidu infekcije, odnosno epidemije koje su se dogodile 2019. i prije toga, znajući sve posljedice koje mogu nastati infekcijom velikog broja ljudi, odnosno djece, svakako pozivam sve roditelje da dovedu svoju djecu u cijepne centre kako bi se zaštitili od masovnih zaraznih bolesti za koje smo smatrali u najmanju ruku da smo ih eradicirali na neki način iz našeg društva, te svakako da učinimo dodatan trud i dodatan napor da ograničimo ovu epidemiju i da zavod zapravo bude na raspolaganju što se tiče same opskrbe cjepiva. Ministar vanjskih poslova Bosne i Hercegovine i lider NIP-a Elmedin Konaković kazao je danas da nije iznenađen odbijanjem predstavnika SDA i DF-a da dođu na sastanak u vezi sa izmjenama Ustava. Navodi da SDP poslao pozive formalno. Mi ćemo ozbiljno i odgovorno doći u ponedjeljak sa svojim timovima u parlamentarnu skupštinu Bosne i Hercegovine. Razgovarati o mogućim rješenjima, tražit ćemo rješenja sve dok postoji promil šanse da se ona desi, kaže Konaković i dodaje. Mi hoćemo da pokažemo da postoji više nego dobra volja s naše strane da se riješi osnovno pitanje kad je riječ o izbornom zakonodavstvu. To je uklanjanje onih famoznih prepreka i diskriminacija, uklanjanje etničkog prefiksa ultimativnog i na neki drugi način organiziranje procesa samih izbora, kaže Konaković i dodaje da je prijedlog HDZ-a na tragu prijedloga te stranke iz Neuma. Ipak dodaje da je rješenje moguće naći samo u sklopu cjelokupne izborne reforme. On je govorio Željku Komšiću te ponovio što su mu svjedoci sastanka sa zvaničnicima EU predsjedništvu rekli. Šokira sam da se on čudi što sam ja prenio ono što on pokazuje da misli. Da li postoji neko od vaših medija i ko kome Željko Komšić poslao poruku da apeluje na otvaranje pregovora sa Evropskom unijom? On je na sastanku u Briselu u decembru imao tu retoriku. Govorio je sačekajte da oni sve to ispune. On to gleda stranački. Komšić nije rekao ni jedno slovo afirmativno otvaranju pregovora, rekao je.
Povodom obilježavanja Međunarodnog dana privatnosti i zaštite podataka iz Agencije za zaštitu ličnih podataka u Bosni i Hercegovini poručeno je da je vrijeme novih tehnologija i razvoja koji se bilježi u cijelom svijetu u Bosni i Hercegovini potrebno donošenje novog zakona o zaštiti ličnih podataka. Dan zaštite podataka obilježava se u Europi svakog 28. januara 2007. godine, a Vijeće Europe ga obilježava 18. put. Na ovaj dan ujedno se obilježava i godišnjica Konvencije 108 za zaštitu lica u pogledu automatske obrade ličnih podataka, koja je otvorena za potpisivanje svim zemljama 28. januara 1981. godine. Stoga ovogodišnjim danom zaštite podataka iz agencije pozivaju nadležne institucije da pristupe proceduri donošenja novog zakona. Također, ovo je poziv građanima na opreznost pri davanju vlastitih dokumenata koji sadrže lične podatke te i drugih informacija o privatnom životu na društvenim mrežama i različitim internetskim servisima. Dobra vijest za penzionere. Ogrjev za narednu sezonu moći će nabavljati pod jednakim uslovima kao i za aktuelnu. Upis počinje u februaru. Udruženi su se pored toga osvrnuli i na najave povećanja penzije, ali zahtjeve upućene vlastima za isplatu 13. penzije. Upis za ogrjevno drvo počinje već 1. februara, dogovorili su predstavnici udruženja penzionera i javnog preduzeća Bosansko-podrinske šume. Moraju penzioneri da znaju da će upis ogrjevnog drveta se vršiti i u prostorijama udruženja penzionera i u prostorijama javnog preduzeća Bosansko-podrinske šume. Što je dobro i što je mene obradovalo, a zahvaljujući direktoru i njegovom kompletnom menadžmentu, cijena ogrjevnog drveta ostala je na nivou prošlogodišnje, tako jer je vlada ponovo obećala da će da učestvuje u sufinansiranju nabavke ogrjevnog drveta po 10 km po jednom prostornom metru, tako da mogu, znači, cijepana drva će biti isto 110 konvertibilnih maraka, čokovi 104, tako kao što je prošle godine bilo. I mi ćemo se držati toga dogovora i već od 1. februara počećemo upis. Trajaće do kraja marta ili ako se ukaže potreba, moguće i produženje tog roka. Jednaki uslovi podrazumijevaju da je moguće upisati najviše do 10 prostornih metara i plaćanje u 8 jednakih rata. A kada je riječ o usklađivanju penzija... Da li se usvojio budžet ili ne usvojio budžet, penzija mora biti, jer sad ona hoće li biti redovno usklađena ili neće biti usklađena, to je već drugo pitanje. Redovno usklađivanje penzija se ne može izbjeći, ono je zakonsko regulisano 15. aprila. Ako se usvoji budžet, bilo je da će ono početi ta isplata redovnog usklađivanja, a kontativno, i evo imam i ja sada informaciju da je budžet noćas kasno usvojen, krenut će se sa redovnim usklađivanjem penzija akontativno i ne mogu ja neku lažnu nadu davati sa informacijom s kojom ja polažem, to će biti od 5-6%. Vlada će odlučiti hoće li biti 5-6% ili će 15. aprila konačna odluka biti koliko će to biti. Predsjednik ističe i da je Upravni odbor Saveza penzionera čvrsto namjeri da od vlasti traži isplatu 13. penzije. Ako se to može uraditi za javni sektor, onda može i za penzionere, a u suprotno bi moglo doći i do mirnih protesta, pojasnio Bekan stav Upravnog odbora. Ukoliko vlada ne udovolji zahtjevu koji je trebao biti upućen već danas, svakom penzioneru naime traže isplatu jedne prosječne penzije u iznosu od 671 marku. Pratili se Nenek televizije Goražde. Hvala na povjerenju i doviđenja. U većem dijelu zemlje danas je preovladavalo sunčano vrijeme uz malu do umjerenu oblačnost. U Bosni je prije podne prolazno bilo pretežno oblačno vrijeme. Po kotlinama u centralnim istočnim područjima je bilo dugotrajne magle. Temperatura zraka u Goraždu je iznosila 6 stepeni Celzijusa. Sutra u ranim jutarnjim satima na oblačenje u sjevernim, sjeveroistočnim, istočnim i centralnim područjima Bosne i sjeveru Hercegovine uslovit će slabu kišu u nizinama, u višim područjima slab snijeg. Zatim se očekuje razvedravanje. Vjetar slab do umjerene jačine sjevernog smjera. Najniža jutarna temperatura zraka od -2 do -4 na jugu zemlje do 8. Najviša dnevna temperatura od 5 do 11 na jugu zemlje do 15 stepeni.